U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno do potpuno oblačno uz slab snijeg mjestimično od zapada preko centralnog planinskog pojasa do istoka, na sjeveru i sjeveroistoku više suvog vremena, a na jugu mjestimična kiša. Tokom dana sve više suvog vremena uz ređe padavine, a uveče i u noći na utorak ponovo sa padavinama u većini predjela. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 5 do 10 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od minus 1 do 4. U utorak već tokom noći očekuje se novo naoblačenje sa kišom, susnježicom i snijegom. Prije podne i tokom dana nastavlja se sa umjerenima na jugu jačim i obilnijim padavinama. Dnevna temperatura od 0 do 5 stepeni. U srijedu tokom noći ostaje sa kišom, susnježicom i snijegom. Prema poslepodnevu padavine će jenjavati, da bi kasnije i u većini predjela bilo suvo ili uz rijetke i slabe padavine. Dnevna temperatura od 2 do 6 stepeni. U četvrtak ostaje oblačno, prohladno sa padavinama, ali i periodima suvog vremena. Dnevna temperatura od 2 do 6 stepeni Celzijusa.